Agent Tane je večeras premijer. Forto, Konak, Edin, Dino. Ja sam premijer kantona Sarajevo. Zovem se Dino Forto. Kako se zovem? El Medin Forto. Edin Konaković. El Medin Edin Dino Konaković, zvani Forto. Ja sam 2:1, da. Ili je ipak onaj Dino 1:2. Okej, nas dva smo odlučili. Ovako, pola miliona mome kumu, 100 milja mom jaranu, 200 hiljada onom mom babu, a daj koju 1000 i Hrvatskoj raj. Dobro. Može? E, halo, SDA! I ode vam milijarda iz ruku. Umjesto vašim ide našim kumovima. Da, mi smo kumovi. Kum 1, kum 2, kum 3.